Misli se na novotare među muslimana. Svakako oni novotari koji su izašli iz vjera, oni su najpreči i oni će sigurno biti odagnati. Međutim, ovdje se misli, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tome hadisu u kome se govori, da će ih sprečavati meleki da dođu, da se napiju sa vrela, pa će pitati poslanik, pa to su, ja njih poznajem, to su od moga umeta. Kaže, ti ne znaš šta su oni posle tebe izumili. To se odnosi i na ove novotarije koje izvode iz vjere, ili na ove novotarije koje ne izvode iz ljude iz vjere, međutim nisu od suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah ne